Prošloga vikenda odigrano je 13. kolo treće Hrvatske nogometne lige Osijek-Varaždin. O pobjedi Vukovara 1991. u Čakovcu i remiju Antinske mladosti u Koprivnici već smo izvijestili, a evo i ostalih rezultata. Oriolik BSK 0-0, Croatia Đakovo Virovitica 3-1, Varaždin Podravina 2-1, Mladost Ždralovi Slavonija 3-1, Višnjevac Belišće 1-1 i Slavija Bjelovar 1-0. U vodstvu su upravo Slavija i Mladost iz Ždralova s po 25 osvojenih bodova, Antinska Mladost izvrsna je treća s 22, koliko ima i Podravina. Vukovarci su u zlatnoj sredini ljestvice, 9. s 18 bodova, a na začelju je Virovitica koja neumorno niže poraz za porazom, do sad nije osvojila ni bod. Odigrano je i 13. kolo regionalne lige Slavonije i Baranje. U županijskom derbiju Ivankovački Bedem s 1-0 je bio bolji od graničara i to na njegovu terenu. U ostalim utakmicama Bobota Agrar Metalac 1-1, Željezničar Hajduk 1-3, Vutek Sloga Jadran 2-0, Otok Našk 1-2, Čepin Marsonija 0-0, Zrinski Jurjevac Vihor 4-1 i Grafičar Vodovod Mladost Cernik 2-1. Vode Marsonija i Bedem s po 30 bodova, Osječki Metalac je na 25, Pakrački Hajduk na 23 i tako dalje. Otok je prikucan za začelje, ima samo 6 bodova, pri dnu je i Županjski graničar koji je dosad osvojio 11. Članovi Međužupanijske nogometne lige Osijek-Vinkovci odigrali su 12. prvenstveno kolo, evo svih rezultata. Slavonac Croatia 3-2, Jedinstvo Nosterija 3-0, Slavonija Soljani Vrbanja 1-1, Darda Olimpija 6-0, Valpovka Torpedo 5-0 i Fruško Gorac Fešk 0-0, slobodna je bila Vođinačka Mladost. Vodi Jedinstvo iz Donjeg Miholjca s 4 boda više od terceta Darda, Mladost Vođinci, Slavonija Soljani, peto mjesto drži Fešk, šesto Nosterija i tako dalje sve do Kuševačkog Torpeda i Osječke Olimpije koji su na začelju s po 5 osvojenih bodova. U 12. predposljednjem jesenskom kolu prve županijske nogometne lige Vukovarsko-Srijemske ostvareni su ovi rezultati. Budućnost Šiškovci Sloga Novi Mikanovci 3-2, Hašk Sokol Stari Jankovci Radnički Vukovar 4-2, Raš Krajevo Selo Dilj Vinkovci 2-5, Šokadija Babina Greda Hrvatski Sokol Mirkovci 3-0, Vidor Matijević Srijemske Laze Sladorana Županja 5-0, Slavonac Gradište Franko Panrokovci Andrijaševci 2-2 i Mladost Privlaka Tomislav Cerna 1-2. Tomislav Jenakoračić od naslova jesenskog prvaka ima 3 boda više i osjetno bolju gol razliku od Vidor Matijevića, Šokadije i Slavonca. Pet je Hašk Sokol s 23 boda, šesti Vukovarski Radnički s 22 i tako dalje. Na začelju su Raški i Hrvatski Sokol s 4 boda, Sladorana je 12. s 8. I za kraj jedna odbojkaška vijest, peto kolo druge skupine prve A lige odbojkaša donijelo je treću ovosezonsku pobjedu momčadi Borovo Vukovara koja se lako obračunala s pulskim Centurionom. Završilo je 3-0 po setovima 25-14, 25-18 i 25-22. Vukovarci se trenutno nalaze na diobi drugoga mjesta, do sad su osvojili 10 bodova koliko i Gorica. U vodstvu je Šibenik s 14. U šestom kolu Borovo Vukovar je opet domaćin, u sportskoj dvorani Borovo naselje igra protiv posljednje plasirane Broda.